I naš agent Kugla analizira intervju Izetbegovića na N1 u 20 sekundi. Dobar vam dan. Naši političari, baš kao i političari u regionu, su odavno na liniji zdrave pameti, kulturnog ponašanja, o državničkim manirima i opštem dobru da i ne govorim. Prije par dana Bakir Izetbegović javno je priznao da je bio na liniji i čak iza nje. I toliko o tome za sad. Ja stvarno ne znam na kojim su oni linijama bili. Ne znam na kojim su sad oni linijama. Nek razvuku i nama po jednu pa da vidimo.